Zastava automobila zauvek su zaključana, jer niko od nadležnih u zakonskom roku nije podneo plan reorganizacije preduzeća. Proglašenjem bankrotstva biće prodata celokupna imovina firme koja je prezadužena, kaže Branislav Jovović, stečeni sudija. Ukupna takozvana aktiva ili imovina u bilo kom obliku i prevedeno na jezik numerički glasi da je vrednost u dinarima 650 miliona dinara, a što se tiče obaveza prema trećim licima, Zastava automobili su te obaveze preuzeli u ukupnom iznosu negde cirka oko 41,5 milijarde dinara. Iz Kragujevačkog saveza samostalnih sindikata Srbije tvrde da je Zastava automobili mogla da bude pretvorena u profitabilno preduzeće. Ovo je kraj jednog projektovanog procesa deindustrializacije Srbije. Sve je moglo da bude drugačije. Trebalo je da sačuvamo domaće fabrike i pamet, jer bi Srbiji donelo drugačiji i bolji život. Država je saučesnik u gašenju državnih proizvoda. U prilog tome je činjenica da je u Kragujevcu nekada bilo 57.000 industrijskih radnika, a sada ima svega 6.000. Zastava automobili je od 2010. u vlasništvu države. U njoj je radila nekolicina administrativnih radnika koji su se brinuli o proizvodnji delova za nekadašnje zastavine modele. Nakon stečaja u junu, oni su otpušteni. Na mesto današnjeg Fijata nekada je bila Zastava automobili. Postojala je od 1953. a poslednji automobil s proizvodnih traka sišao je 18. novembra 2008. godine. Fijat automobili Srbija preuzima zastavine radnike i ubrzo prestaje proizvodnja Zastave 10, a započinje proizvodnja Fijat Punta i Fijat 500L. Iz Kragujevca za Vesti B92, Zlatija Labović.